Antiteroristička akcija u Kumanovu je okončana. Poginulo je 8 policajaca, 37 je ranjeno. Ubijeno je 14 terorista, 30 ih se predalo. Razbijena je teroristička grupa koja je planirala masovna ubistva u Makedoniji poput napada na tržne centre i sportska takmičenja, što je moglo da dovede do smrti 8.000 ljudi, rekao je premijer Nikola Grujevski. U Makedoniji je danas i sutra dan žalosti. Predsjednik Đorđe Ivanov sazvao je sjednicu Nacionalnog savjeta za bezbjednost. U Kumanovo je relativno mirno. Vojska i policija i dalje su u naselju Divo, mjesto sukoba i akcije tokom koje je oružana grupa onesposobljena. Policija tvrdi da su njeni osnivači paravojne grupe s Kosova. Objavljena su imena 6 poginulih pripadnika snaga bezbjednosti. Među njima je i pripadnik srpske zajednice u Makedoniji. U visokopatriotskoj i herojskoj akciji učestvovali su policajci iz svih etničkih grupa. U ovoj akciji policija je uspjela da neutralizuje teroriste koji su planirali masovno ubistvo u Makedoniji s ciljem da se zemlja destabilizuje. Tokom akcije pronađen je veliki arsenal oružja. Odgovornost za napade u Kumanovu preuzela je takozvana Oslobodilačka narodna armija i najavila nastavak borbe. Sve albanske grupe i vojne formacije počele su djelovati kao jedno tijelo za stvaranje Republike Ilride, navodi ova organizacija. Poručuju da će, kako kažu, razvaliti Balkan. Srbija je spremna da veoma oštro reaguje na svaki pokušaj destabilizacije Srbije, unošenja raznih međunacionalnih sukoba, terorističkih akata i to niko ne treba da pokušava da se igra sa državom Srbije. Na graničnom prelazu Preševo-Tabanovce kolona vozila. Ovuda je juče prešlo 700 stanovnika iz Kumanova kod rodbine, a neki su se umeđu vremenu vratili, kaže predsjednik opštine. Zamolili smo autoritete u graničnom prelazu da dozvole svakog građanina koji iz Kumanova krene prema Preševo, gde opština Preševo je dobro organizovana za prijem. Ministarstvo spoljnih poslova Srbije upozorilo je građane Srbije da ne putuju u Makedoniju, a onima koji namjeravaju da se vraćaju s odmora iz Grčke preporučeno je korištenje alternativnih pravaca preko Bugarske. Državljani Bosne i Hercegovine u Makedoniji nisu se obraćali ambasadi u Skoplju za pomoć, niti ima informacija da je iko od njih povrijeđen tokom sukoba u Kumanovu. Evropske i svjetske organizacije apelovale su na mir i suzdržanost. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn pozvao je političare da rade na uspostavljanju mira.